Količina selektovanog otpada u Čajetini tokom nepunih godinu dana od početka projekta obuhvata reciklažni otpad koji je iskoristiv u meri od 95%. Čajetina i ljudi koji žive u njoj pokazali su izuzetan trud u odvajanju čvrstog otpada. Ukoliko imate volju za to i potrudite se, možete postići mnogo i oni su dokaz toga. Kao ključni preduslov za uspešno sprovođenje ovakvih projekata ističe se edukacija dece, tako da se obrazovne institucije vide kao podjednako važni činioci. Ovdje je jako važno da se izvrši ovaj projekat zato što ima dosta turista i mislim da ovdje je veći procenat zagađenosti u osnovu. Pa veoma je važno zato što i za buduće generacije posle nas treba da ostane čista planeta. Mislim da će veoma uticati na budućnost, pogotovo na ove mlade ljude koji će da uspostave prosto vezu sa svim ovim i da pomognu oko odvajanja i svega toga. Sama činjenica da za razliku od Čajetine na Zlatiboru u najvećem broju stambenih objekata nema stalnih meštana uz znatno veći broj zgrada u odnosu na porodične kuće nameće drugačiji pristup ovdašnjim komunalnim službama. Sada je van sezonski deo, obično dolaze ljudi negde tamo jun, jul, avgust. Naravno, mi smo se odlučili za koncept gdje ćemo svakome ostaviti posudu unutar njihovog dvorišta i obaveštenje da je potrebno da dođu do nas da oni tu istu posudu i zaduže. Kao rješenje za stanare apartmanskih i drugih tipova zgrada na Zlatiboru ističe se postavljanje kontejnera za odvajanje otpada koji će biti u nadležnosti upravnika zgrada. Prva podela kanti za komunalni i reciklažni otpad počeće naredne sedmice u naselju Obudojevica.